Tokom aprila i maja bit će organizovane besplatne projekcije dečjih igranih filmova za starije osnovce i evropskih dokumentaraca za učenike srednjih škola u Novom Sadu. Ove filmske projekcije bit će realizovane u okviru projekta Evropski filmovi za narednu generaciju sa ciljem kreiranja održivog modela za privlačenje mlade publike i promociju evropskog filma. Selekciju dečjih igranih filmova čini pet ostvarenja koji svaki na svoj način komuniciraju sa decom govoreći o temama koje su njima bliske. Za njih će biti prikazani francuski film Mala mama, holandsko-nemačko ostvarenje Moje neverovatno leto sa Tess, zatim film Moj tata hot dog, švedski Bertov dnevnik i domaći Leto kada sam naučila da letim. Selekcija evropskih dokumentaraca namijenjenih srednjoškolcima sadrži filmove koje u dokumentarnoj formi nastoje da mladim ljudima ispričaju različite životne priče, a riječ je o ostvarenjima Skok, Potreba za mržnjom i 7000 duša, koji može biti dopuna časovima istorije.